Analiza poslovanja pojedinih preduzeća čiji je osnivač grad Bijeljina pokazala je određene probleme u radu, među kojima su najčešći minus u poslovanju te višak zaposlenih. Dosadašnja kontrola pokazala je probleme u poslovanju Centra za kulturu, turističke organizacije i muzeja Sembirije, a tim gradonačelnika Bijeljine češlja radi drugih javnih preduzeća. Do 25. januara dao je rok za predaju dokumentacije o poslovanju, nakon čega će uslijediti sveobuhvatna analiza. Prvi čovjek Bijeljine najavljuje odlučnu borbu protiv takvih pojava. Kroz jednu temeljnu analizu tako ćemo krenuti dalje i nećemo posustajati, radnici će biti zaštićeni, a rukovodstva ako su loše radila bit će sankcionisane, u to sam u potpunosti ubijeđen i od takvog koncepta ja neću odustati. Također na početku mandata Petrović je najavio kontrolu korištenja službenih vozila i telefona van radnog vremena. Pitali smo ga da li je ta odluka ispoštovana. Mi smo u sklopu pres konferencije koja je održana prije neki dan rekli da jedna između mnogobrojnih ostalih mjera biće svakako prvenstveno obilazak voznog parka, da se vidi na jedan domaćinski način u kom stanju se nalazi svakako vozni park. Dati su nalozi vezano za službena putovanja, evidentiranje i svakako do 25. januara, kada se očekuje uvid bilansi javnih preduzeća i odjeljenja, će biti svakako predmet i to rasprave da se vidi da li je bilo potencijalnih zloupotreba na taj način i mi ćemo o tome blagovremeno izvijestiti javnost, insistirati uvijek na transparentnosti i trošenju i javnih resursa, svakako i narodnog novca i nijednog trenutka gradska uprava ne daje ništa narodu, nego samo vraća ono što je već narod dao u zajedničku kasu. Da li će rukovodioci koji su imali loš rezultat poslovanja biti sankcionisani ili će eventualno biti predmet istrage pravosudnih organa, za sada nije poznato. Ono što jeste je da će nakon 25. januara biti poznato ko i koliko preduzeća je poslovalo sa gubitkom.